Evo nas tačno u 8 časova da vam poželimo dobrodošlicu u još jedno izdanje novskog jutra. Svijet je lijep kada sanjamo, glase stihovi pjesme koju smo malo čas čuli, ali ja kažem, svijet nam je i lijep ovoga jutra i kada širom otvorimo oči i kada se osvrnemo oko sebe, jer pred nama je zaista jedan pravi, predivan proljećni majski dan. Sunčano je i prilično toplo, 20 stepeni je i bit će takav dan cijelo vrijeme pred nama, dakle provedimo ga zajedno na talasima dobre energije. Dobro jutro Herceg Novi i dobro nam došli u Novsko jutro. Počeli smo ovo naše novsko jutro na talasima dobrih vibracija, tako i nastavljamo. Stiglo pojačanje Dragana Vlaović u studiju zajedno sa mnom. Dobro jutro Dragana i ovako zvanično. Dobro jutro Slađe, dobro jutro svim našim slušaocima i gledaocima. Ne treba nama puno za dobre vibracije, odmah nastanu ovdje čim se okupimo i krene ovo naše novsko jutro. Osvanuo nam je zaista jedan lijep, sunčan, pravi onako majski dan, već je nekih 20 stepeni. Jest, tačno je 20 stepeni, vedro je nad Herceg Novim, očekuje nas topao, sunčan i lijep proljećni dan, na pragu smo ljeta, temperatura mora je također 20 stepeni, relativna vlažnost vazduha 51%, atmosferski pritisak 1023 milibara, slab istočni vjetar, gotovo da ga i nema, 1 metar u sekundi, more mirno, vidljivost 20 km. U Crnoj Gori pretežno sunčano i toplo, na sjeveru ujutru po kotlinama moguća magla, poslije podne slab do umjeren razvoj oblačnosti, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, najviše dnevna temperatura vazduha od 21 do 30 stepeni. Sjajan dan pred nama, evo to smo već rekli, ostane nam samo zaista, malo ćemo da radimo i malo da uživamo usput, tako je to najbolje, najbolja formula, je li tako, a ono što je pojačalo te dobre vibracije jeste i činjenica da danas nema prekida sa napajanjem električnom energijom, dakle imamo struje, imamo i vode, nema problema ni sa tim, eto razlog više da budemo dobro raspolaženi. Tako je, a evo da uvatimo muštu. Luk iz Cedisa su najavili da za vrijeme praznika, dakle i naredna tri dana, su obezbijedili stabilno funkcionisanje elektroenergetske mreže i nisu planirana isključenja. Eto, praznik komplet. Kompletan praznik. Dobro, sad kad već smo pomenuli praznike, znači neće se raditi tri dana, jer je tako, subota, nedjelja, ponedjeljak i to je idealna prilika da se malo krene na put, da se malo izađe iz Herceg Novog, a i da neko nam dođe. Tako je. Kako je, imali gužve jutros na autobuskoj stanici? Pa u službi informacije kažu da je putnika nešto više u odnosu na prethodne dane, ali gužve još nema i mjesta ima dovoljno na svim linijama. Inače, jutro su u naš grad prvi stigli autobusi prevoznika Božur iz Beograda, Skoplja i Sapala, kao i Lalatović Travel iz Modriče. U 7 sati je krenuo Ozlem Tours za Beograd, u 9.30 će Božur, a u 11.10 Jadarna Ekspres za Dubrovnik, pa u 12.10 Jugoprevoz Gacko iz Trebinja. Sljedeće očekuju dolaz iz Novog Sada, Kragujevca, Niša, Subotice. Još malo ćemo da se strpimo kada je riječ o radovima na magistrali, ovdje na sanaciji klizišta na Toplo, ili tako, jer su najavili od 5. juna da će konzervirati to sve i da će pauzirati tokom sezone. Dakle, ipak nam treba još malo strpljenja jer ima tih obustava, ima malo gužve. Reći ćemo da ima malo gužve. Ima gužve i zastoje, ali eto nekako smo se već saživjeli s tim problemom. Navikli smo na to, ali kažem, treba nam malo još strpljenja. Od 5. juna trebalo bi sve da teče bez problema, barem što se toga tiče. Kad već smo pričali o putu, o odlasku i o dolasku, idemo mi sa druge strane zaliva, idemo malo do Tivta. Može?
Može sa Tivatskog aerodroma danas je planirano 9 letova, 5 ih je za Beograd, kompanije Air Montenegro su u 8 i u 16.30, Air Serbia u 11.50, 15.20 i 18.40, preostali letovi su za Tel Aviv, Istanbul, Berlin i Brisel. Iz Podgorice je danas planirano 16 letova, 5 ih je za Beograd, jutarnji Air Montenegro je bio 7.30, sljedeći u 18.30, a kompanije Air Serbia su u 8.25, 15.20 i u 22.15. Po dva leta su za Beč i za Istanbul, a po jedan za Pariz, Cirih, Ljubljanu, Varšavu, Rim, Memmingen i London. Avione nam slijeću i polijeću na vrijeme, nema tu nekih kašnjenja, ali i to je redovna situacija po pitanju aviosaobraćaja, ali redovno nam je i da nam vozovi neki period kasne, samo je pitanje ovoga jutra koliko nam voz jutros kasne. Zanemarljivo u odnosu na ono kako zna da bude. Šalim se, brzi voz iz Beograda kasni sat i 15 minuta i na željezničkoj stanici u Baru ga očekuju oko 8.40. Polazak iz Bara za Beograd je svake večer u 19 sati, nazad u 20.20. Lokalni vozovi saobraćaju redovno, a mjesta ima dovoljno. Jako volim putovanje vozom, meni je to onako bude i prilično i zabavno, interesantno i nekako može čovjek i da ustane i da prošeta. To je kod nas svojevrsna avantura. Pa baš jeste. Tako da je to neko kašnjenje na koje smo već i navikli i ne pada teško, nije strašno. Zato što, eto, rekli smo, može se onako i prošetati kroz vagon, ustati, protegnuti noge, popričati sa nekim i to putovanje onako. Ima tu neku romantičnu crtu. Ima svoju dražu. Baš tako. Idemo mi sada na naše drumove, široke, ravne. Kako je jutro s ovoga puta, imamo nekoga na vezi, ili tako, iz Automoto Saveza? Jeste, sa nama je Jasna Janjušević, koje želimo dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav iz Automoto Saveza. Učesnike u saobraću očekuju suvi kolovozi, uglavnom dobra vidljivost. Skrećemo pažnju na moguće sitnije odrone na dionicama gdje se izvode radovi na obavezno poštovanje postavljene signalizacije. Zbog predstojećeg državnog praznika 21., 22. i 23. maja saobraćaj će se na mjestima izvođenja radova obavljati uz minimalne zastoje. Dana 21. i 22. maja od 8.30 do 16 sati doći će do obustave saobraćaja na regionalnom putu R1 dionica Trojica Kotor radi održavanja brdske autotrke. Danas su na snazi sljedeće obustave ili povremeni zastoj. Na magistralnom putu M6 Mihajlovica Ranče Pljevlja obustava od 11 do 15. Na magistralnom putu M5 Rožaje Špiljani zbog radova potpuno obustava od 8 do 11 i od 13.30 do 16 sati 30 minuta. Sanira se klizište na magistralnom putu M3, dionica Šćepan Polje Nikšić, saobraćaj se obustavlja od 9 do 11 i od 13 do 15 sati na mjestu izvođenja radova prije Plužina. Odobrava se obustava saobraćaja zbog izvođenja radova na rekonstrukciji regionalnog puta R13 od petlje Mateševo do naselja Mateševo, a saobraćaj se usmjerava preko autoputa. Na magistralnom putu M3 dionica Danilovgrad-Podgorica u toku je rekonstrukcija puta. Saobraćaj se na mjestu izvođenja radova obavlja jednom trakom, mogući povremeni prekidi ne duže od 15 minuta. Isti režim važi na regionalnom putu R1 Mojkovačka ulica, kao i na regionalnom putu R13 Mateševo-Kolašin, zona Mateševa. Sanira se klizište na magistralnom putu M3 dionica Debeli Brijeg Meljine mjesto Topla, a promijenjen režim saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni. Na magistralnom putu M3 dionica Herceg-Novi Lipci mjesto Bijela doći će do promjene režima saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni uz povremene prekide ne duže od 15 minuta. Iz Automoto Saveza Crne Gore bilo bi to sve za ovo uključenje. Posjećaju ove note koje slušamo ovog jutra na neke dobre stare vremena, puno, puno bezbrežnija, ali vraćamo se mi u našu stvarnost i sad ćemo da vidimo i da čujemo šta je to što je aktualno u našoj zemlji i gradu. Prva informacija je da je sudija Osnovnog suda u Herceg-Novom Jovan Stanković podnio ostavku na tu funkciju, saznaje portal Radio Televizije Crne Gore. O tome je obavješten sudski savjet. Stanković optužuje uhapšenje
uplašenu bivšu predsjednicu Vrhovnog suda Vesnu Medenjicu da je vršila uticaj na njega i tražila da zakaže pripremno ročište u slučaju instituta Igalo, kao i da donese presudu u slučaju tužbe firme Carine protiv Pavla Popovića. Po pisanju medija, sve ovo je Medenjica je navodno tražila od Stankovića tokom marta ove godine, kada više nije bilo na funkciji i mjesec uoči hapšenja. Stanković kaže da je poslušao u oba slučaja. A dalje fokus pažnje usmjeravamo na bolnicu Meljine. Predstavnici Ministarstva zdravlja na čelu sa ministrom Dragoslavom Šćekićem, ministar financija Aleksandar Damjanović i predsjednik Saveta Agencije za zaštitu konkurencije Dragan Damjanović održali su sastanak u cilju rješavanja statusa bolnice Meljine. Ministarstvo zdravlja u saradnji sa svim relevantnim državnim institucijama u što kraćem roku preduzeće sve neophodne aktivnosti u cilju rješavanja statusa privatne zdravstvene ustanove Opšta bolnica Meljine kako bi stanovnici ovog dijela južne regije imali adekvatnu zdravstvenu zaštitu, ocjenjeno je na sastanku predstavnika svih nadležnih državnih institucija koji je organizovan u Ministarstvu zdravlja, a sa ciljem pronalaženja najboljeg rješenja za opstanak ove ustanove koja se nalazi u stečaju. Kako navode iz Ministarstva zdravlja, cilj sastanka bio je razmatranje kratkoročnih i dugoročnih rješenja za dalji nastavak obavljanja djelatnosti ove ustanove u smjeru zaštite nacionalnih interesa iz oblasti zdravlja, uprkos izuzetno kompleksnoj situaciji u kojoj se bolnica Meljine nalazi. Sastanku su prisustvovali predstavnici Ministarstva zdravlja na čelu sa ministrom Dragoslavom Šćekićem, kao i ministar financija Aleksandar Damjanović i predsjednik Savjeta Agencije za zaštitu konkurencije Dragan Damjanović sa saradnicima. Ambasador Finske u Crnoj Gori Kimmo Lahdevirta se tokom prve zvanične posjete Herceg-Novom u kući Iva Andrića sastao sa predsjednikom naše opštine Stevanom Katićem i saradnicima. Na sastanku je između ostalog bilo riječi o unapređenju saradnje na polju turizma kao i drugih grana privrede. Značajna tema sastanka predsjednika opštine Herceg-Novi i ambasadora Finske, koji je prije prve službene posjete u našem gradu boravio turistički, bila je upravo unapređenje saradnje na polju turizma. S obzirom na to da smo iz Finske tokom 2019. koju uzimamo kao mjerodavno imali negdje oko 5.000 dolazaka gostiju iz Finske, ukupno 15.000 noćenja, što je jedan značajan podatak, a posebno zbog toga što imamo sada i najavljene letove za Tivat. Dosad smo imali avioletove za Dubrovnik i veliki broj finskih turista je dolazio u Herceg-Novi upravo preko Dubrovnika. Sada kada se otvara ova linija i za Tivat, imat ćemo mogućnost da se još više poveća taj broj finskih turista. Nove polupodzemne kontejnere naš grad dobavlja upravo iz Finske. Izraženo je jedno zadovoljstvo što se Herceg-Novi odlučio da uzme, odnosno odabere tog finskog proizvođača. Dogovoreno je dakle da se u okviru i privredne komore organizuje jedan sastanak sa privrednicima Finske negdje na jesen, tako da ćemo nastaviti tu saradnju i da vidimo šta se još može na tom polju dakle privredne saradnje produbiti. Ambasador će tokom posjete Herceg-Novom obići Institut dr. Simo Milošević. Mi smo dali jednu sugestiju da što više u buduće i finskih pacijenata, odnosno oni koji su za rehabilitaciju, dođu i u Igalo i oni, tako da upravo i zbog toga je ta saradnja veoma značajna, jer čitava Skandinavija je veoma, veoma zainteresovana za ovo naše ovdje područje. Ambasador je istakao da rado posjećuje Herceg-Novi i da postoje mnoge mogućnosti za saradnju Finske i našeg grada. Već smo sarađivali na polju zaštite životne sredine, upravljanja komunalnim otpadom. Turizam je očigledna oblast gdje postoji veliki potencijal i nadam se da sada, kada je pandemija okončana, možemo dovesti više finskih turista u Herceg-Novi. Zbog toga je jako značajno što su uspostavljeni direktni letovi. Na sastanku je iskazana zainteresovanost za sklapanje prijateljstva između Herceg-Novog i nekog od finskih gradova. Thank you.
Negdje smo na polovini našeg današnjeg druženja i nastavljamo pregled gradskih aktuelnosti. Javna rasprava na nacrt odluke o regulisanju drumskog saobraćaja počela je danas i trajeće do 2. juna. Centralna rasprava biće održana u sali Skupštine opštine Herceg Novi 30. maja u 13:30. Javnu raspravu sprovodi Sekretarijat za komunalne djelatnosti opštine Herceg Novi. Primjedbe, predloge, sugestije i mišljenja u pisanoj formi možete dostaviti na adresu opštine Herceg Novi, Sekretarijat za komunalne djelatnosti, preko građanskog biroa ili mjesnih zajednica, a u elektronskoj formi na adresu komposlovi.ekologija@hercegnovi.me. A u nastavku govorimo o putu Menjine Petijević i naime otkup duga vlade od koncesionara Univerzal Monte prema riječima bivšeg ministra ekonomskog razvoja Jakova Milatovića, koji je nedavno gostovao kod nas. Dakle, bila je dobra odluka koja je doprinijela uspješnoj turističkoj sezoni. Nakon raskidanja sporazuma o izgradnji, funkcionisanju i transferu puta Meljine Petijevići, planirana je isplata 4 miliona eura koncesionaru Univerzal Monte iz budžetskih rezervi. Doskorašnji ministar ekonomskog razvoja smatra da u odluci prethodne vlade nije bilo političke korupcije. Ono što je politička korupcija je upravo vlada koja kao navodno trenutno istražuje tu neku političku korupciju. Jer da vas podsjetim, kao što sam malo prije rekao, upravo ova manjinska vlada je nastala na toj nekoj političkoj korupciji. Zaista je onako apsurdno da vlada koja je nastala na političkoj korupciji traži političku korupciju tamo vjerovatno gdje apsolutno nema. Odluka o ukidanju putarine Meljine Petijevići bila je dobra, a rezultati turističke sezone su pokazali da je bila i opravdana. I u svakom smislu onako ta odluka je bila u kontekstu što boljeg pozicioniranja Crne Gore u odnosu i na tržište Bosne i Hercegovine i na tržište Srbije i još jedan dobar signal našim susjedima da je Crna Gora otvorena za njih i da smo to pokazali kroz snižavanje naravno troškova dolaska u Crnu Goru. Podsjetio je da je zahtjev za ukidanje putarine došao od predsjednika opštine Stevana Katića. Prethodna vlada odlučila je da otkupi putarinu i obavezala se da do kraja januara koncesionaru isplati ugovoreni iznos. Kako do isplate nije došlo, Univerzal Monte tužio je sadašnju vladu. Međunarodna konferencija jačanje regionalnih turističkih proizvoda održana je ove sedmice u Trebinju, a učesnici iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore, Albanije i Sjeverne Makedonije poslali su jedinstvenu poruku da su regionalna saradnja i zajednički turistički proizvod ključ uspjeha. Opštinu Herceg Novi predstavljao je sekretar za turizam, ekonomski razvoj i investicije Nenad Vitomirović, koji je istakao da je tokom konferencije potvrđen prethodni stav hercegnovske lokalne samouprave da ne možemo imati razvijenu turističku destinaciju bez većeg učešća privatnog sektora u planiranju i upravljanju destinacijom. U okviru konferencije realizovana su dva panela regionalna saradnja u turizmu, uloga privatnog sektora u promociji regiona kao jedinstvene turističke destinacije i razvoj održivog turizma najbolje svjetske prakse. Osam sati i 40 minuta je, nastavljamo naše novsko jutro nekim drugim temama. Udruženje roditelja djece i omladine sa teškoćama u razvoju Zrak sunca organizovat će tradicionalnu modnu reviju na platou ispred prve faze instituta. Revija počinje večeras u 20 časova. Modna revija na kojoj se prezentuju haljine nastala je u radionici Hercegnovski modni kutak. Ove godine biće realizovana na inicijativu volonterki Zraka sunca. Petak 20. maja 2022. godine u 20 časova održat će se modna revija ovdje na platou ispred udruženja, u stvari ispred solitera instituta dr. Simo Milošević u Igalu. Ovog puta modnu reviju su inicirale volonterke našeg udruženja, tako da će one biti manekenke i one će da nose haljine.
One su tako željele, ja sam se složila. 15 volonterki nosiće svečane haljine nastale u Hercegnovskom modnom kutku, a koje su namijenjene socijalno ugroženim djevojkama. Potrudili smo se da ovog puta bude više novih modela, jer su neki od prethodnih modela već otišli krajnjim korisnicima, onima kojima je to i najpotrebnije i zbog kojih su haljine i nastale djevojkama iz socijalno ugroženih porodica i djevojkama iz dječjeg doma. Da li je bilo za ovogodišnju maturu nekog interesovanja? Jeste. Već ima dosta interesovanja, pa iz tog razloga i organizujemo modnu reviju da bismo ih podstakli da nije sramota da dođu i da uzmu svoju haljinu, jer nije sramota nemati. Za razliku od prethodnih godina, na ovogodišnjoj reviji neće učestvovati štićenice dječjeg doma Mladost. Jer znate kako, ne smiju da se slikaju, te ima raznih tu začkoljica i ove djevojke su poželjele da to one urade. Čak su rekle, ako je potrebno, vi ne morate ni da se pojavljujete, mi ćemo sve da odradimo. Tako da sam srećna što sam uspjela u svojoj namjeri da sve to osmislim i da sve to ide tim tokom. Jer mi je bitno da moje ideje nastavljaju drugi. Predsjednica nevladine organizacije Zrak sunca pozvala je sugrađane da u što većem broju dođu i uveličaju modnu reviju. Osnovna škola Dašo Pavičić organizuje donatorsku akciju Poklonite školi. Akciju je odobrilo Ministarstvo prosvjete, a podržala je i opština Herceg Novi. Početak ove značajne aktivnosti je u petak 20. maja u 19 sati, kada će učenici ove škole odigrati u dvorani park predstavu Siromašni Romeo. Komediju je zajedno sa članovima dramske sekcije pripremila nastavnica Sandra Seferović, a po tekstu koji je napisao čuveni pisac Tode Nikoletić. Predstojeća akcija će trajati nekoliko mjeseci, a podrazumijeva učešće svih kompanija i pojedinaca koji su raspoloženi da učestvuju u renoviranju škole na Toploj, saniraju nedostatke na objektu i obezbjeđivanju boljih uslova za boravak i obrazovanje njenih učenika. Pričamo i dalje o našim školarcima, dakle za oko 600 učenika završnih razreda osnovnih i srednje škole u Herceg Novom. Školsko zvonce oglasilo je juče kraj nastave, ali i početak pripreme za maturske ispite, upis srednje škole i nešto kasnije narednog mjeseca upis fakulteta. Slijede proslave maturskih večeri, a danas, sjajno u 12 sati, maturanti srednje mešovite škole Ivan Goran Kovačić plesaće kvadril na glavnom gradskom trgu i to bi zaista bilo lijepo vidjeti i uživati dakle u njihovom plesu. Za ostale učenike nastavna godina završava 11. juna kada počinje ljetnji raspust koji će trajati do 1. septembra. Čestitamo svima završetak osnovne i srednje škole, čestitamo školarcima, ali čestitamo i njihovim roditeljima. U nastavku emisije dešavanja iz kulture. U muzeju Mirko Komnenović povodom manifestacije Noć muzeja otvorena je izložba akvarela Dubravke Žafran pod nazivom Bokeški dragulji. Manifestacija Noć muzeja se u Herceg Novom obilježava od 2017. godine, a na ovogodišnjoj su predstavljeni akvareli Dubravke Žafran koji oslikavaju Boku sa svim njenim čarima. Višegodišnji stvaralački opus naše umjetnice večeras je pred vama. Poruku koju dobijete oplemenit će vašu dušu, jer ljepota je univerzalna i prolazi različite puteve da prođe kroz svaku od posjetilaca. Pored akvarela, posjetioci večeras mogu da pogledaju i stalnu muzejsku postavku našeg muzeja, arheološku, etnografsku, istorijsku i zbirku ikona. Umjetnica Dubravka Žafran istakla je da joj je čast što njena izložba otvara manifestaciju Noć muzeja. Iako je u Herceg Novom Noć muzeja i dalje kao nedavno posađena biljka koja tek treba da izraste u jedan prelipi cvijet, u ovom priliku bi baš iz tog razloga pozvala sve umjetnike iz Herceg Novog i šire da nam se u narednim godinama pridruže, da uljepšamo, da oživimo Herceg Novi i galerije također, da nam se priključe, da oživimo bukvalno Herceg Novi i da
da opravdamo ono novi u njemu, da, što bi zaznačavalo da je on uvijek nov, pun inovacija i kreativnih ideja. Noć muzeja jedinstveni je kulturni događaj koji se održava u više od 120 gradova svijeta od 1977. godine. Posvećena je obilježavanju dana muzeja i organizuje se pod pokroviteljstvom Međunarodnog muzejskog savjeta sa ciljem afirmacije muzeja i isticanja njegove uloge u promovisanju kulture različitosti. Tema ovogodišnje manifestacije bila je moć izgradnje zajednice kroz obrazovanje. Obilježavanju Noći muzeja prisustvovao je i potpredsjednik opštine Mirko Mustur. Evo, ulazimo u završnicu današnjeg izdanja Novskog jutra i u ovom terminu običajne vijesti iz svijeta sporta. Predsjednik opštine Stevan Katić primio je delegaciju Šahovskog saveza Crne Gore i podržao njihovu želju da se u Herceg Novom u narednom periodu održi neko veliko šahovsko takmičenje. Katić je izrazio zahvalnost Šahovskom klubu Herceg Novi, koji između ostalog organizuje dva memorialna šahovska turnira uz svesrdnu pomoć opštine. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić primio je sa svojim saradnicima delegaciju Šahovskog saveza Crne Gore, koju je predvodio predsjednik Jovan Milović. Milović je Katića upoznao sa aktivnostima Šahovskog saveza i zatražio pomoć u organizaciji međunarodnih šahovskih turnira. Koristujući priliku da se zahvalim predsjedniku opštine gospodinu Katiću na današnjem srdačnom prijemu. Inicijativa Šahovskog saveza Crne Gore je da pokušamo da zajedničkom saradnjom organizujemo neki od jakih međunarodnih turnira u Herceg Novom, koji je inače grad koji je bio prepoznat na šahovskoj mapi u nekom prethodnom periodu i želimo da ga vratimo na zajedničkim snagama na, kažem, nivo u kojem je prethodno bio. Želja Šahovskog saveza je da se po klubovima, ali i školama u Crnoj Gori, unaprijedi rad sa mlađim kategorijama i da se šaha firmiše kroz razne šahovske manifestacije. Predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Kadić podržao je rad Saveza, ali i ambiciozni šahovski klub Herceg Novi, koji iz godine u godinu postiže odlične rezultate u svim uzrasnim kategorijama. Razgovarali smo o mogućnosti da Herceg Novi bude u narednom periodu jedan od domaćina nekog, da kažem, ozbiljnijeg šahovskog takmičenja, evropskog ili svjetskog, tako da smo se dogovorili da u narednom periodu ta inicijativa zvanično dođe i da negdje za sljedeću godinu to uvrstimo u kalendar sportskih takmičenja koji će se održati ovdje kod nas u Herceg Novom, gdje će svakako i opština Herceg Novi da da svoju podršku i želim još eto da zahvalim na ovoj današnjoj posjeti i da poželim uspješan rad i ovo takmičenje koje se održava ovdje u Herceg Novom. Posjećenja radi, Šahovski klub Herceg Novi u narednih 5 dana domaćin je ekipnog Šahovskog kupa Crne Gore. Takmičenje će se održati u hotelu Lighthouse u Igalu. Savez za sportski ribolov na moru Crne Gore domaćin je još jednog prestižnog takmičenja, i to 14. svjetskog klubskog prvenstva u sportskom ribolovu iz usitrene barke. Organizator takmičenja priželjkuje dobre mete uslove i odličan rezultat takmičara iz Crne Gore. Prijavljeno su 21 ekipe, većinom su mediteranske zemlje došle i održavat će se u akvatoriju našeg Bokotorskog zaliva, s tim da će sva polja za ribol biti, znači, od rta Odreča, Dobreč do rta Ponta Vesla, i u slučaju lošega vremena, ali prognoze govore da će nam biti lijepo vrijeme, znači rezervna polja su u zalivu. Zvanično otvaranje svjetskog prvenstva će biti u nedjelju u 18 časova u hotelu Park u Jošici, gdje će se sve ekipe predstaviti, i nakon toga je prvi u ponedjeljak zvanični trening i tri takmičarska dana su utorak, srijeda i četvrtak. Rezervni dan je petak u slučaju lošeg vremena i zvanično zatvaranje i proglašenje pobjednika bit će u petak sljedeći. A ja se nadam da će jedna od naših ekipa iz Crne Gore osvojiti jednu od medalja. Tu imamo prvenstveno favorite Igalo, koji su zadnjih, recimo, 7-8 godina najbolja ekipa u Crnoj Gori.
zatim tu jama iz Kostanjice, ribar Baošić, delfin Budva, Sipa i Stivta, tako da je, što kažu, cijela Boka zastupljena sa 5 klubova, što pokazuje i kvalitet naših klubova. Rostović ističe da se naš savez pokazao kao odličan organizator ovakvih manifestacija. Naš savez se kotira kao jedan od najboljih organizatora u Svetskoj federaciji, zbog toga i dobijamo ta svetska prvenstva. Tako smo i prošle godine dobili svetsko prvenstvo koje je trebalo da bude u Belgiji, ali je zbog korone odloženo i oni su odustali i mi smo se samo prijavili, momentalno smo od Svetske federacije dobili da to organizujemo. Sad smo zadnji put konkurisali da se održi kongres Svetske federacije u Crnoj Gori, nadamo se da ćemo ga dobiti. Predloženi grad je Budva i to je jedan od naših projekata u sljedećem periodu. Svečano otvaranje 14. svjetskog prvenstva iz usidrene barke i u nedjelju, dok su takmičarski dani utorak, srijeda i četvrtak. U slučaju loših vremenskih uslova, takmičari će se i u petak boriti za medalju. I evo sad, da su ove naslove malo ljepše i veselije, ovo bi nam svakako bio jedan zabavni dio ovog našeg jutarnjeg da prelistamo štampu, ali mislim da je zabavno i ovako da vidimo o kojim temama su se bavile kolege iz štampanih medija. Pred tobom Dragana, Pobjeda i vijesti, kod mene Dan, pa da krenemo, hoćemo li od Pobjede? Može. Ajmo. Nisu nešto veseli naslovi, ali šta je tu je? Da kažem ja. Zatvorski Sky razgovori, kako su osumnjičeni za napad na novinarku Lakić i druga krivična djela pokušavali da obezvijede političku podršku za izlazak iz zatvora. Ako se vlast promijeni, Mićko, možemo se izvući. Gorana Rakočević i Filip Knežević, koji se terete da su bili dio kriminalne grupe osumnjičene za napad i ranjavanje novinarke Olivere Lakić, kovali su plan da nakon promjene vlasti, poslije parlamentarnih izbora 2020. obezbijede političku podršku nove političke elite da bi izašli iz pritvora u Spužu i oslobodili se brojnih optužbi kojim tužilaštvo stavlja na teret. To pokazuje dio presretnutih razgovora u koje je Pobjeda imala uvid, a koje je Europol ustupio specijalnom državnom tužilaštvu. Po zamolnici Podgoričkog višeg državnog tužilaštva u Beogradu će kao svjedok biti saslušan bivši đakon Bojan Jovanović. Sumnje da je Joanikije prikrivao pedofiliju. Evo, iz našeg grada sudija Osnovnog suda u Herceg Novom podnio ostavku nakon svjedočenja o navodnom uticaju bivše predsjednice Vrhovnog suda u dva predmeta. Vučković za Stankovićeve optužbe tvrdi da su notorne neistine. Odlazeći menadžment CEDIS-a, koji vode DF i Demokrate, priprema novi pravilnik kojim bi drastično povećao broj zaposlenih, zapošljavaju za stalno partijske aktiviste i dijele stambene kredite. Iza kulisa, piše Pobjeda, predsjednik Srbije poslao u primorski grad svog prvog operativca kako bi logistički i vjerovatno finansijski pomogao kampanju DF-a. Vučićeva bitka za Budvu. I još jedan naslov iz Pobjede, građanski aktivist izložena izlivima mizoginije nakon protesta ispred radiotelevizije Crne Gore. Burzan, riječ je o narativu koji propagira Crkva Srbije. Dakle, to su teme kojima su se bavili u Pobjedi, a u Danu pišu centralna tema na naslovnici. Očekuje se brzo donošenje zakona o porijeklu imovine. Sagovornici Dana tvrde lako je utvrditi kako su se krupne ribe obogatile. Zakon o porijeklu imovine treba da podrži 81 poslanik jer ne postoji ništa sporno, a javni funkcioner koji se nije ogriješio o zakon nema čega da se plaši za razliku od onih koji su radili nezakonito, navodi Dragan Vukić iz SNP-a. Dalje teme kojima su se bavili u Danu na naslovnici, premijer Dritan Abazović u Evropskom parlamentu saopštio: Crna Gora motri na imovinu ruskih tajkuna. Branilac bivše predsjednice Vrhovnog suda tvrdi da prvi put čuje za misteriozno nestali novac. Begović ništa ne zna o medeničinih 700.000 eura. Vlada će danas razmatrati izmjene i dopune zakona o budžetu. Usvajaju rebalans, dodatan novac za direkciju revizorske institucije.
Prema godišnjem izvještaju, potrošnja medikamenata porasla za 20%, lijekovi koštali 139 miliona eura. Dalje, Dan piše, u Crnoj Gori od obnove nezavisnosti rasli siromaštvo i nezaposlenost. Vlast pomagala tajkune i funkcionere, građane zaboravila. I na kraju ovdje sa naslovnice jedna interesantna tema. Vlasnici vjetroelektrane Krnovo poslovali sa gubitkom. Uprkos subvencijama imali minus od 4,4 miliona eura. I samo bih ja što dodala, uvijek volim ovu sportsku stranu da pogledam. Dakle, istorijski dan za crnogorski fudbal, dolazak trofeja zajedno sa ambasadorom turneje, proslavljenim brazilskim reprezentativcem Gilbertom Silvom, obilježen je događajem u kući fudbala u Podgorici, gdje je svečano i predstavljen. Dakle, trofej FIFA svjetskog prvenstva stigao je u Podgoricu. I naravno Final Four Evrolige košarkaša, Efes i Real u borbi za trofej. Eto. Možemo za kraj da prelistamo i nezavisni dnevnik vijesti. Na većem dijelu naslovne strane piše burno na sjednici tužilačkog savjeta, zemljotresi u pravosuđu ne prestaju. Burić i Ivanović su mi spremali hapšenje. Teške optužbe tužioca Nikole Boričića na račun kolega juče na sjednici tužilačkog savjeta. Za šefa podgoričkog ODT-a izabran Duško Milanović, pomoć EZT-u navodno stiže u junu. Predsjednica Skupštine Danijela Đurović za vijesti SNP i ja nećemo protiv NATO-a. Neophodno da svi politički subjekti daju maksimalan doprinos kako bi se odblokirao pravosudni sistem. Obavijestili Centar za bezbjednostnu saradnju da više ne stoje iza kandidatkinje za direktoricu te organizacije. Krivokapić povukao predlog za Injac. Dejan Milovac o porukama iz Evropske unije i djelovanju Agencije za sprječavanje korupcije, zaštitnici državnih funkcionera. Imamo jedan lijepi naslov. Ukrajinac i Ruskinja vjenčali se juče u Podgorici. Ljubav jača od rata. Ilija i Marija kažu da su u Crnoj Gori pronašli spokoj, ali i kumove. Imamo i kolumnu Ratke Jovanović-Vukotić, televizijske i druge igre, danas naslovljenu Stefanio oprosti, ali posa je posa. Eto, neke sa ovim lijepim naslovom, sa ovim lijepim dešavanjem, dakle, završimo i ovo naše novsko jutro sa tim pozitivnim utiskom. Naslovi u dnevnoj štampi su takvi kakvi jesu, to je realnost u kojoj živimo. Nekim temama očigledno je da ćemo se svimi u Crnoj Gori baviti još dugo, ali sa ovakvim ipak treba da usmirimo našu energiju na ovako lijepo dešavanja. Eto, sretnim mladencima, šta drugo nego neka je sa srećom i da nađu zaista mir i zadovoljstvo i da lijepo i srećno žive, pa na koje god adrese. Evo sad su odabrali Crnu Goru, pa neka im bude lijepo kod nas. Tako, ljubav pobjeđuje sve. Baš tako, evo, baš su divni. Sve u svemu, eto, završavamo ovo naše današnje druženje sa ovom lijepom pričom. Dagana, tebi hvala, naravno, kao i uvijek. Lijepo smo se družili, nastavit ćemo i dalje. Zadovoljstvo mi. Baš tako, eto, hvala. A sa nama su još ovoga jutra bili sjajni momci tamo sa one druge strane stakla, Vladimir Pavićević i Dragan Vidaković. Dakle, to je mala, ali odabrana ekipa novskog jutra. Večera samo još da izdvojimo More i zaleđe, priča, tema večerašnjeg izdanja, Njegoševa škola, i da ne zaboravimo, najzad petak u 12 sati. Družite se i dalje sa nama, vidimo se ponovo u nekom drugom terminu. Hvala najljepša i prijatan dan.